Današnja konferencija za novinare je sazvana da bi ozvaničili početak kampanje Srpske napredne stranke za predstojeće lokalne parlamentarne izbore, čije raspisivanje očekujemo u narednim danima. Danas su sa nama i naši koalicioni partneri, to je Pokret socijalista, Socijaldemokratska partija Srbije, PUPS i grupa građana Srpska desnica Ninoslav Ćirić, koja je na prethodnim izborima samostalno učestvovala. Tim za predstojeći izbor u decembru mesecu je tim sa vizijom, snagom i voljom za dalji napredak naše zemlje i našeg grada. Očuvanje društvene stabilnosti i daljeg razvoja je misija ovog tima. Kontinuitet u vođenju grada predstavlja formulu uspeha. Da se ne zaustavimo u razvoju, gradnji, nadogradnji budućnosti, imamo spremnu formulu dugogodišnjeg gradonačelnika i nosioca liste magistra Vladana Vasića, koji je lider tima i takvim predstavljamo.